Gastronomska kultura neodvojivi je deo kulturne baštine svakog naroda, ali pod uticajem globalizacije gube se tradicionalni načini ishrane. Sačuvanju gastronomije Srema trebalo bi da doprinese Gastro Srem, manifestacija koja će krajem septembra biti održana drugi put u Staroj Pazovi. Ovo je mnogo više od gastronomske manifestacije. Ovo je jedan pozitivan događaj za našu opštinu i za naše građane. Oni će imati priliku dva dana zaista da se druže sa mnogo ljudi iz sveta, ne samo gastronomije, nego i muzike i ljudi koji su u kulturnom miljeu. Sremačka kuhinja poprilično se razlikuje od ostalih delova Srbije zahvaljujući srednjeevropskom uticaju, pre svega nemačkom, austrijskom, mađarskom i slovačkom. Gastro Srem kao jedinstvena manifestacija na ovom prostoru spaja tradicionalno i savremeno doba. Manifestacija će posetiocima dočarati ambijentalnu sredinu kroz gastronomiju na sofisticirani način i prikazat će se kulturno-istorijsko nasleđe Srema. Naravno, učesnici manifestacije su poljoprivredna gazdinstva, proizvođači mesnih i mlečnih proizvoda, udruženja, vinarije, umetničke radionice, proizvođači meda i rakije, bombončije i naravno očekujemo goste iz cele Srbije. Pored izlagača predstavit će se brojni umetnici iz različitih oblasti kulture i Srema. Čitava manifestacija koja će biti u tih dva dana organizovana i pored ovog gastrodela, znači mi smo se potrudili da obezbedimo i kulturno-umetnički program, koristeći znači, naše sopstvene snage. Također smo dobili pomoć i još nekih kudova, nekih ljudi koji se bave umetnošću na teritoriji Srema. Završnica Gastro Srema 2017. biće uz Lexington Band. Radujemo se manifestaciji jer smo prvi put nastupamo u ovom delu ovde. I želimo malo se družimo i sa ovom publikom i Srema generalno i Stare Pazove. Šta znam, od nas možete očekujete, ne znam ko je bio, ko nije bio na našim koncertima i nastupima, ali jedno dva sata kvalitetnog programa i kvalitetnih pesama. U okviru gastronomskih radionica za decu i odrasle organizovano će biti takmičenje u pripremanju tradicionalnih jela i u kuvanju riblje čorbe.